Novi set poreskih zakona jedan je od uzroka umanjenog gradskog budžeta. Međutim, kako kažu predstavnici vlasti, cena komunalnih usluga ne zavisi od transfera sredstava republičkog budžeta ka gradskom. Ono što može uticati na cenu komunalnih usluga u gradu Novom Sadu jeste povećanje cena inputa, na primjer kao što je cena goriva ili cena gasa ili svega onoga što određuje cenu, na primjer, grejanja ili prevoza u gradu. Ali što se tiče tih sredstava iz republičkog budžeta koji će sada biti smanjene zbog ovih novih izmena u poreskom zakonu, mi ćemo imati manje novca za neke kapitalne investicije i to je najveći problem tih novih poreskih zakona, jer očigledno je da ministar finansija Mlađan Dinkić, iako se deklarativno zalaže za decentralizaciju, uopšte nije poslušao glas koji je dolazio sa lokala i koji je govorio da ukoliko bude smanjen porez na zarade, da će to drastično smanjiti prilive budžeta u gradovima i opštinama i da će to uticati na smanjenje investicionog potencijala gradova i opština. Opozicija smatra da je potrebno izvršiti reorganizaciju komunalnog sistema u Novom Sadu, jer, kako kažu, trenutna organizacija je neodrživa. Aktuelna gradska vlast nastavlja politiku koju je vodila Demokratska stranka i po tom pitanju. Mi smo bili svedoci tokom jeseni, oktobar, novembar, decembar mjesec, da su se u više navrata povećale cene komunalnih usluga. Čistoća je uvećala u nekoliko navrata za nekih 30% cenu usluga iznošenja smeća, povećan je javni gradski prevoz, povećana je cena toplotne energije. Dakle, politika je istovetna, nezainteresovanost, nesposobnost menadžmenta preduzeća nadomešćuje se na taj način što se povećavaju cene komunalnih usluga. Novosađani plaćaju ubedljivo najskuplje komunalije, to je porazna činjenica, ali novo uvećanje cene može da dovede do kulminacije nezadovoljstva građana Novog Sada, jer je sve manji broj oni koji mogu da izmiruju te obaveze. Podsetimo, Novosađani mnoge cene komunalnih usluga plaćaju daleko skuplje nego drugi stanovnici Srbije. Jedan od primjera koji to dokazuje je i cena kubika vode koja u Novom Sadu iznosi skoro 100 dinara.